Trenutno je na infektivnom odeljenju hospitalizovano 140 pacijenata, a na dnevnom nivou obavi se i veliki broj trijažnih pregleda. Prethodna 24 časa bilo je preko 530 pregleda u prijemno-trijažnoj ambulanti Doma zdravlja i opšte bolnice Kruševac. U opštoj bolnici je bilo 115 pregleda, za sad je to najveći broj pregleda u našoj prijemnoj ambulanti. 31 pacijent je primljen na hospitalno lečenje, a juče je otpušten 21 pacijent. Vidimo da je broj prijema mnogo veći od broja otpusta i samo da naglasim da otpušteni pacijenti nisu samo otpušteni na dalje kućno lečenje, već su prebačeni, odnosno upućeni u tercijarnu ustanovu na dalje lečenje, odnosno u COVID bolnicu u Kruševcu. Svi pacijenti koji su smešteni na infektivnom odeljenju su sa srednje teškom i teškom kliničkom slikom i svima je dijagnostikovana upala pluća. 14 je u jedinici intenzivnog lečenja, što znači da zahtevaju intenzivnu kiseoničnu terapiju. Što se starosne dobi tiče, većina je starosti preko 60 godina, ali imamo i znatno mlađe pacijente, dominira muška populacija. Zbog većeg broja novoobolelih od koronavirusa povećan je i broj pacijenata u COVID bolnici, te se u ovoj ustanovi trenutno leči 280 osoba.